U petak 26. septembra tri sindikata na čelu sa Nezavisnim sindikatom policije kao organizatorom stupili su u generalni štrajk. Nezavisni sindikat policije sa još tri nereprezentativne sindikata, sindikatom srpske policije, Nezavisnim policijskim sindikatom Srbije i sindikatom vatrogasaca Srbije je u petak 26. u 7 sati stupio u generalni štrajk. Trenutno stanje, znači po podacima sa kojim ja raspolažem, negde između 80 i 90% zaposlenih u MUP-u se nalazi u štrajku. Isto to je i na području policijske uprave Zrenjanin. Naši zahtevi, štrajkački zahtevi su vrlo mali. Zahtev je produžetak ili potpisivanje posebno kolektivnog ugovora za policijske službenike koji je istekao. Čim istekom mi gubimo svoje prava na plaćeni smenski prekovremeni noćni rad. Zahtev je hitna isplata dugovanja troškova prevoza. Nama u proteklih 12 meseci nije isplaćen trošak dolaska i odlaska s posla, dugovanje je ogromno. I traže se garancije države, odnosno traže se garancija ministra unutrašnjih poslova da nama neće dalje biti smanjena plata. Vidović kaže da su im ukupna primanja već smanjena za nekih 7,5 do 10% ukidanjem nadoknade koju su primali od Ministarstva unutrašnjih poslova. Od građana bih zamolio da shvate u čemu je problem, da se radi isključivo o materijalnim problemima policajaca i ni o čemu drugom, da ovo nije nikakva politička igra ili bilo šta drugo. Iz Nezavisnog sindikata policije poručuju da bezbednost građana ipak nije ugrožena i da je minimum proces rada postupanje po svim prijavama koje imaju obeležje krivičnog dela. Namera je da se ostane u štrajku sve dok traženi uslovi ne budu ispunjeni, kategoričan je Vidović.